Brigadni general Predrag Bandić 6 godina je komandovao 204. vazduhoplovnom brigadom u Batajnici, a ukazom predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića raspoređen je u vojno predstavništvo u misiji Republike Srbije pri NATO. Srbija je decembra 2006. pristupila programu Partnerstvo za mir i izabrala ovu partnersku saradnju kao optimalan vid za ostvarenje svojih bezbednosnih ciljeva, unapređenje odbrambenih sposobnosti uz zadržavanje vojne neutralnosti. Savremeni bezbedonosni trendovi su u ovom trenutku veoma teško predvidljivi. NATO i Evropska unija zaista jesu jedan činilac svetske bezbednosti od velikog uticaja. Naša neposredna komunikacija sa njima jeste jedan od prioriteta u smislu zaštite interesa srpskog naroda i srpske spoljne politike. Bandić je istakao saradnju Srbije sa KFOR-om kao neizostavnim faktorom bezbednosti na ovim prostorima. Vidite i sami posljednjih dana što se sve dešava na jugu Republike Srbije. Jedna komunikacija je dosta sadržajna, rizična i velikog diplomatskog intenziteta. Sam taj kontakt, oni su svakako pod komandom NATO-a i to je NATO formacija za koju je potrebno svakodnevno ostvarivati sadržajan kontakt i pokušati u svakoj mogućoj meri zaštititi interese Republike Srbije. Upravo to je obaveza ljudi koji rade u našoj misiji, koji svakodnevno pokušavaju da budu branioci interesa bezbednosti Republike Srbije. Komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general major Ranko Živak na svečanosti primopredaje, gdje je dužnost komandanta brigade preuzeo pukovnik Željko Bilić, pohvalio je rad Bandića i izrazio nadu da će na novoj dužnosti pratiti sva pozitivna dešavanja i opremanje jedinice kojom je komandovao.